2. Održana 14. redovna sjednica upravnog odbora Saveza slijepih Crne Gore, izrišta je pripremila stručna služba Saveza. Krajem radne sedmice, neposredno prije prazničnih dana, održana je 14. redovna sjednica upravnog odbora Saveza slijepih Crne Gore. Upravni odbor je radio u punom sastavu, a pred njegovim članovima bilo je petačaka tačaka dnevnog reda i to: 1. Usvajanje zapisnika za sjednice od 5. 11. 2013. godine. 2. Razmatranje izveštaja o radu i finansijskom materijalnom poslovanju u periodu između dvije sjednice Upravnog odbora. 3. Pokretanje inicijative za donošanje izmjena i dopuna Statuta Saveza Slipi i Crne Gore. 4. Razmatranje inicijative Pljevaljske organizacije o prijedlogu za dodjelu finansijske pomoći organizaciji Slipi i Cetinja i ostala pitanja. S obzirom da na zapisnik sa prethodne sjednice nije bilo primjedbi i da je upravni odbor ubrzo potom nastavio sa radom po ostalim tačkama dnevnog reda, Goran Macanović je usmenim putem dopunio izveštaj o radu između dvije sjednice i kazao je da je vlada Crne Gore usvojila odluku o raspodjeli prihoda od igara na sreću za 2013. godinu i da je Savez Slipih Crne Gore dobio 42.000 eura za realizaciju podnesenih projekata. Sve lokalne organizacije Slipih dobile su i potpisale ugovore o isplati sredstava sem Cetinske organizacije, kojoj zbog tehničke neispravnosti projekta nisu odobrena novčana sredstva, niti je razmatran njegov kvalitet. On je još saopštio u vezi sa prvostepenom presutom za objekat MOC. U Podgorici sporna komunalije za njegovu izgradnju koja je donesena 13. decembra 2013. godine, a koja je u korist Saveza slijepih, da postoje indicije da će Agencija za izgradnju i razvoj Podgorice uložiti žalbu u zakonskom roku. Naglasio je da je pozitivna sudska odluka stavlja u veliku prednost Savez slijepih u odnosu na tužioca i izrazio nadu da će apelacijani sud potvrditi prvostepenu presudu. Gospodin Macanović je kazao i da se uskoro namjerava prilagođavanje sale u suterenu Saveza korisnicima invalidskih kolica, kako bi se sala što prije mogla iznemljivati za različite vrste sastanaka, seminara i sl. Govoreći o radovima na adaptaciji i renoviranju zgrade Saveza, kazao je da se radi o značajnim sredstvima koja su utrošena. Članovi upravnog odbora Safet Mehović i Remzija Ramusović su također pohvalili rad stručne službe Saveza i postignute rezultate. Predsjednik Denda je u svojoj diskusiji naglasio da je izvištaj o radu jako detaljan i sadržajan, kao i to da bi bio još bogatiji da nije nekih recidiva prošlosti kojima se današnji tim mora baviti. Na kraju jedne teške istorijske godine za Savez može se zaključiti da je Savez prestao da bude organizacija jednog čovjeka i postao uređeni funkcionalan sistem i to je cilj ka kojem treba ići i u buduće. Ako postoji uređeni stabilan sistem, svi problemi će se lakše prevazilaziti i brzo će se ići naprijed, ista kao je on. Kazao je da danas Savez ima sredstva koja se namjenski troše, da je oformljena stručna služba, doneseni bitni pravilnici koji su falili, izvršena kvalitetna renoviranja dvije zgrade koje su imovina Saveza, organi Saveza su dobili svoju pravu ulogu i preuzeli odgovornost. I to su samo neki od postignutih promjena i rezultata u 2013. godini. Raspravljajući o trećoj tački dnevnog reda, članovi Upravnog odbora zauzeli su stav da je potrebno što prije mijenjati status Saveza, te da novim aktom treba izbalansirati ovlašćenja i obaveze organa, kao i stvoriti jak Upravni odbor, kako se ne bi moglo dogoditi da funkcije izvršnog direktora ima primat u odnosu na ostale, da predsjednik bude zbilja osoba koja će da vodi i koordinira radom Upravnog odbora i Saveza, odnosno da se izbjegne mogućnost dominacije i zloupotrebe bilo kog organa u Savezu kako zaključak iz jula mjeseca u vezi stavljanja na uvid dokumentacije o financijskom poslovanju organizacije Slipih Cetinja do 27. decembra nije realizovan, Obstruirani su i izbjegavani svi pokuša i dopisi u vezi sa tim, te da se od realizacije tog zaključka ne smije i ne može odustati. Upravni odbor je donio i zaključak o neprihvatanju inicijative za finansijsku pomoć organizaciji Slipih cetinja. Upravni odbor usvojio je još i odluke o stipendijama i o plaćanju članarine, kao i odobrio materialne pomoći za devet članova iz više crnogorskih gradova. Donesen je još i zaključak, a na prijedlog člana Macanovića da se u buduće ne daju naučena sredstva za lijekove članovima, već da se uspostavi saradnja sa apotekama i postigne dogovor da osoba koja je odobrena pomoć uz ličnu kartu podigne odgovarajuće lijekove, a da Savez izvrši plaćanje direktno apoteci. Nakon četiri sata aktivnog rada, predsjednik Dende uputio riječi čestitke za dolazeće praznike i poželio mir, radost, ličnu i porodičnu sreću svim članovima Saveza u 2014. godini.